Danas su započeti radovi na sanaciji korita reke Obnice koje sprovodi javno preduzeće Srbija vode. Radovima koji su predviđeni u ovoj godini obuhvaćena je deonica vodotoka od 1200 metara, odnosno u zoni kompleksa KP Doma. Predviđeno je da za mesec dana bude uređena desna obala reke, uklonjeno rastinje, drvna masa iz korita kao i nivelisanje dna vodotoka iz korita, rečeno je na današnjoj konferenciji. Ono što bi želeo da vam najavim i ovom prilikom je da će pored ovih 1200 metara na uređenju korita reke Obnice i reke Ljubostinje u Kolubarskom okrugu, a pošto smo mi sada gosti Kolubarskog okruga, biti urađeno od strane javnog vodoprivrednog preduzeća Srbije vode još neki veoma ozbiljni projekti. Najozbiljniji je svakako projekat u Osečini, uređenje korita reke Jadar. To je projekat koji mi radimo zajedno sa Svetskom bankom. Znači, Svetska banka je finansijer, mi smo praktični izvođači. Taj posao je vredan 115 miliona dinara i pretpostavljam da je to jedna od najvećih investicija u Kolubarskom okrugu u toku ove godine. Treba, znači, ove godine da počnu i radovi na nastavku regulacije reke Kolubare kroz Valjevo. Takođe, za održavanje vrećastih brana u opštini Valjevo, a i u okolnim opštinama gde imaju tri brane, mi ćemo izdvojiti 8 miliona dinara. Imamo održavanje vrećaste brane u Mionici, 15 miliona dinara predviđeno za ovu godinu. Uskoro ćemo početi sa radovima na uređenju ostružničke reke u Osečini sa nekih 8 miliona dinara i ono što je takođe u Kolubarskom okrugu, vašem komšiluku Ubu, uređenje korita reke Ubače, sredstvima iz nacionalnog investicionog plana javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode sa 25 miliona dinara će potpuno sanirati korito reke Ubače. Tokom proteklih godina u više navrata dolazilo je do izlivanja i plavljenja stambeno-poslovnih objekata. Najveća šteta naneta je u 2006. godini. U dogovoru sa Republičkom vodoprivrednom inspekcijom, stručna služba javnog preduzeća Srbija vode Beograd saniraće pored Obnice i korita Ljubostinje i Kolubare, a vršit će i sanaciju brana koja je već predviđena programom investicionog održavanja. Mi smo znači sada iskoristili priliku, jer nam je i program usvojena i zaista želimo da u ovom regionu, što se kaže, učinimo maksimalno što je moguće. Odlučili smo znači, da radimo ovu hitnu intervenciju, to je 1200 metara faktički deonica reke Obnice. Ideja je znači, se zaštiti desna obala reke Obnice u zoni KP Doma. Radovi se rade po tehnologiji znači, čišćenja i faktički obezbeđenja proticajnog profila, tako što će se materijal koji se bude izvadio iz korita, on će biti ugrađen u kosine desne obale, izvršit se naravno stabilizacija tog zemljišta, škarpiranje i uređenje, tako da će faktički korito i desna obala biti sposobna da bude zaštićena od stogodišnjih velikih voda. Znači, to je jedan statistički podatak koji nam ukazuje da je verovatnoća pojave takve velike vode jedan puta u 100 godina. Znači, mi ćemo obezbediti taj kompleks sa jednom faktički velikom pouzdanošću i to je jedna zaštita koja je faktički i u našem zakonodavstvu predviđena kao kriterijum zaštite urbanih područja od velikih voda. Ovu priliku načelnik Kolubarskog okruga Miloje Obrenović iskoristio je da kaže da su sportski rekviziti i oprema stigli, a bit će podeljeni klubovima i školama prvi dan posle praznika.